U Tivtu je naša Ljubica Milićević. Ljubice, birališta se zatvaraju u 20 sati. Kako protiče izborni dan, najviše nas svakako zanimaju posljednji podaci o izlaznosti i eventualnim nepravilnostima. Još sat i po građani Tivta sa biračkim pravom mogu da glasaju za neko od 12 izbornih lista koliko ih se takmiči na izborima za 32 odbornička mjesta u lokalnom parlamentu. Kako protiče izborni dan, razgovaramo sa predsjednicom opštinske izborne komisije, gospođom Jovankom Laličić. Gospođo Laličić, recite nam prvo koliko građana Tivta je do sada glasalo na izborima? Prema podacima koje smo dobili u 18 časova, glasalo je ukupno 6262 birača, dakle cirka 56% od ukupno upisanih birača. Dan je protekao regularno, bez većih nepravilnosti i obzirom na novi uređaj za elektronsku identifikaciju možemo da iskažemo svoje zadovoljstvo što je na tom aparatu ipak rađeno onako kako treba i nismo imali mnogo problema po pitanju upotrebe istih. Upravo je to u fokusu na ovim izborima. Dakle, možete li nam reći koje su to neke neregularnosti, ne samo neregularnosti, nego možda eto, eventualni problemi prilikom upotrebe ovog novog aparata? Pa obzirom da je nov uređaj u upotrebi, smatramo da su neke nedoumice i problemi koji su bili jutarnjim satima, da su minorni, mi smo ih otklonili u hodu, tako smatram da ništa to neće uticati na regularnost izbora. Dakle, mogu da budem zadovoljna i ja i opštinska izborna komisija na svemu onome što smo uradili u pripremi ovih izbora, obuci i ostalom, vidi se ipak da su članovi, odnosno predsjednici biračkih odbora, ipak dobro ovladali uređajima za elektronsku identifikaciju i da nije bilo većih problema, izuzev par problema kada je u pitanju provlačenje identifikacionog dokumenta, odrezak koji nije izašao iz prvog puta, ali izašao iz drugog puta i tako dalje. Znači, zadovoljni smo. A što se tiče ostatka toka glasanja, da li je bilo nekih nepravilnosti, neregularnosti što bi moglo da se odrazi na sam ishod glasanja? Pa većih nepravilnosti, odnosno nije bilo, ne većih nego neki, rekla sam, nepravilnosti koje bi uticali na rezultate glasanja. Prije pola sata dobili smo, tako da kažem, odnosno na portalima je objavljena jedna dezinformacija da su svi članovi biračkog odbora Lepetane napustili biračko mjesto. Opštinska izborna komisija izvršila provjeru odmah, to nije tačno, dakle oni biračko mjesto, posjetit ću da po pravilima o radu, odnosno izgledu biračkih mjesta koju usvojila Državna izborna komisija, birački mjesto se smatra ne samo objekat u kome je uspostavljeno biračko mjesto, nego i dvorište u kome se taj objekat nalazi. Prema tome, ukoliko su članovi u trenucima kada nema birača na biračkom mjestu izašli na terasi objekta da malo jednostavno udahnu vazduha, onda to se nikako ne može smatrati napuštanjem biračkog mjesta, niti preizvesti neku neregularnost zbog čega bi neko tražio da se glasanje na tom biračkom mjestu poništi. I evo za kraj da nam kažete kada se mogu očekivati preliminarni rezultati opštinske izborne komisije sa ovog glasanja? Pa evo, vrlo je teško reći. Birački odbori treba da izbroje, da utvrde rezultate, da slože dokumentaciju, da sve to uredno uređaje i da to vrate opštinskoj izbornoj komisiji. Opštinska izborna komisija će raditi temeljno, polako, nadam se do 24 sata da bi mogli imati preliminarne rezultate. Gospođo Laličić, hvala na razgovor. Hvala i vama i željela bih vam prilikom da se zahvalim svim Tivčanima, svim učesnicima izbornog procesa, članovima biračkog odbora i svim kolegama u opštinskoj izbornoj komisiji što su dali puni doprinos da izbori u Tivtu proteknu onako dostojanstveno, onako kako Tivčani zaista uvijek to znaju i što su pokazali u prethodnim izborima pa i sada kada su novine, kad je u pitanju elektronski uređaj uspostavljen. Hvala još jednom. Dakle, čuli ste šta kažu iz opštinske izborne komisije, a ove izbore pratili su i iz nevladinih organizacija. Tu je bilo oko 50 posmatrača. Nadgledali su izbore, dakle, iz CDT-a, CEMI-a i MANS-a. Šta su zabilježili iz MANS-a tokom izbornog dana, saopštio nam je Vuk Maraš iz ove nevladine organizacije.
Rekao bih da ovaj sistem novi ipak pokazuje dosta slabosti, što nas može dovesti u veliki problem kada budu parlamentarni izbori počeli da se primjenjuju. Dakle, ako uzmemo Tivat kao neki uzorak za koji smo očekivali da će ovo ipak mnogo jednostavnije da ide bez, sa mnogo manje problema, onda me strah da ćemo kada dođemo na parlamentarni izbor, ako se ovo drastično ne unaprijedi, da imamo maltene jedan haos u smislu problema sa sprovođenjem izbora na izborni dan na nivou cijele Crne Gore. Zašto ovo kažem? Dakle, mi smo danas vidjeli jedan broj tehničkih problema sa samim uređajem za elektronsku identifikaciju, koji u najvećem broju slučajeva bio rezultat nestručnog rukovanja lica koja treba da rade sa tim uređajem, što pokazuje da oni nisu dovoljno bili obučeni. Sa druge strane, imali smo one stare boljke izbornog procesa, kao što su javno glasanje gdje listići nisu bili poništeni. Imali smo situaciju da lica sa listićima izlaze van biračkog mjesta, pa se naknadno vraćaju i to biva uvaženo i njihov listić dozvoljeno im da glasaju. Dešavalo se da neka lica ponovo vode paralelni sistem evidencije koji je nezakonit i tek nakon naše intervencije na biračkim mjestima oni su se udaljili sa biračkih mjesta. A pravo glasa na izborima u Tivtu ima 11.078 birača. Neke od njih tokom izbornog dana pitali smo za očekivanja, ali i kako im izgleda novi sistem glasanja. A je konkretno ono što se najbrže može završiti, to je parking servis. A neka se potrude malo, pa bit će bolje za sve nas, jel? No, konkretno fali znači novac koji je tu, a trenutno ga nema. Problema nema, nikakvih problema. Sve je okej. Okay. A nešto što biste vi možda voljeli da se uradi u Tivtu nakon izbora, nešto što mu možda eventualno fali ili šta biste voljeli? Što bi volio da se uradi u Tivatu? Naročito za infrastrukturu poput puteva. Tivat je već postao uslugo ili saobraćaj. A to što zagovaraju sve stranke da će napraviti bulevar, to je stvarno, mislim, praktično kad pogleda čovjek nemoguće. Za sad ne fali ništa, sve je okej. Okay. Za nas omladine je okej. Okay. Kako protiče elektronska identifikacija birača, ali problem? Pa ne, nikakav problem. Standardno koji prije. A što se tiče Tivta, šta biste voljeli da nova vlast prvo uradi? Šta fali Tivtu možda? Pa ja mislim ne fali ništa. Dakle, to su bila očekivanja građana. Da podsjetim, birališta se zatvaraju u 20 sati. Ovdje u Tivatskoj opštini ima ih 19, a za ove izbore glasa se još na dva biračka mjesta u Ziksu i Kazneno-popravnom domu. Na biračkom listiću je, da kažem i to, 12 izbornih lista, 9 stranačkih, i to DPS, Demokratska srpska stranka, SMP, Liberalna partija, Srpska radikalna stranka, Socijaldemokrate, Hrvatska građanska inicijativa, SDP, CDU, a tu su i tri građanske liste, Bokeški forum, Tivatska akcija i Arsenal za Tivat. Do sada mandat u proteklom mandatu na vlasti su bili DPS-a 12 i gotovo do kraja sa njima SDPS-a još 5 mandata, dok je ostatak od 15 odborničkih mjesta pripadao opoziciji. Sa ovog glasanja više informacija imat ćemo u našim vijestima u 22 sata. Studio.